U tužilaštvo stižu obdukcioni nalazi, toksikološke analize i veštačenja bioloških tragova ubistva za koje je osumnjičen Goran Džonić. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Obimna veštačenja u istrazi ubistva Gorana 57, Gordane 56 i Lidije Đokić 25 iz Aleksinca, koji su oteti i ubijeni 27. septembra, a pronađeni spaljeni 6 dana kasnije, stručnjaci Zavoda za sudsku medicinu u Nišu privode kraju. S nalazima u rukama zamenika tužioca Tatjane Stevanović, Više javno tužilaštvo u Nišu neće pribaviti materijalne dokaze koji će rasvetliti učešće Gorana Džonića, prvoosumnjičenog za ubistvo Đokića, i trasirati mu put iza rešetaka na dugi rok. Prema nezvaničnim informacijama, protiv penzionisanog vatrogasca prikupljeno je mnogo dokaza da bude optužen već sada, iako će istraga za trostruko ubistvo u selu Moravac trajati najmanje 3 meseca. Nalazi veštačenja koji će biti gotovi možda već sutra ukazaće na to da li je i Džonić imao pomagače i koliko njih u monstruoznom ubistvu porodice vlasnika menjačnice, kojemu je inače brat od strica. Velika DNK veštačenja su skoro završena, neki nalazi su otišli, a i zapisnici su gotovi i uz fotografije bit će pridruženi predmetu. Bilo je mnogo uzoraka, ali prosto tako je normalno. Verovatno će dodatno biti donesene naredbe i za nova veštačenja. Obdukcioni nalazi su najvećim delom takođe završeni, kao i toksikološke analize. Očekujem da će sve biti gotovo do kraja nedelje, rekao je Goran Ilić, direktor zavoda. Neoborivi dokazi protiv Gorana Džonića već su u fioci zamenika tužioca. Nakon što je pronađen DNK na zakopanom novcu u voćnjaku Džonića, krucijalni trag ka penzionisanom vatrogascu je i priznanica koja je glasila na njegovo ime, za Gorana Džonića, nađena u gomili novčanica koju je ubica previdao u brzini da sakrije tragove. Očekuje se da uskoro bude gotovi nalaz grafologa koji će veštačiti rukopis sa priznanice. Kao treći od 5 krupnih dokaza u predmetu protiv Džonića stoji Džonićev nelegalni pištolj, pronađen u dimnjaku u stanu njegove žene Suzane Džonić u Aleksincu. Četvrti dokaz je čaura nađena u zapaljenom Passatu Gorana Đokića, a koja je ispala iz pištolja pronađenog kod Džonića. Brojni snimci na kojima je zabeleženo kretanje prvoosumnjičenog na dan ubistva dokaz su da je počinio radnje direktno ili indirektno vezane za monstruozno ubistvo rođačke porodice. Džonić je, da podsjetimo, uhapšen 21. oktobra i osumnjičen za teško ubistvo tročlane porodice Đokić, a 2 dana kasnije tužilac je naredio hapšenje Džonićevih sinova Stefana, koji je pripadnik Vojske Srbije, i Milana, koji je vatrogasac, i sumnjiči ih za isto krivično delo kao i njihovog oca, budući da je na imanju njihove porodice pronađeno zakopano 43.000 evra ubijenih Đokića, a manji deo novca nađen je u garaži iza ogledala i u usisivaču. Još dvojicu meštana Moravca tužilaštvo sumnjiči za teško ubistvo, Kostadina Miloševića, kojeg je Džonić naveo kao izvršioca ubistava, koji ga je primorao da tipuje rođačku porodicu i pomogne mu zločinu, i Miloševićevog rođenog brata Aleksandra, koji je osumnjičen za saučesništvo. Svi oni, osim Gorana Džonića, da podsjetimo, imaju jake alibije za kobnu noć.